Predstavnici antikorupcijske mreže Accounti i organizacije Restart Srpska predali su danas u prostorije tužilaštva Bosne i Hercegovine u Sarajevu 1300 pojedinačnih krivičnih prijava protiv predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH Milana Tegeltije. Iz Accounta su također saopćili da je u proteklom periodu sakupljeno i 200 online prijava protiv predsjednika VSTV-a. Prije svega očekujemo da konačno neko počne da radi svoj posao u državi, prije svega mislim tu na pravosuđe i na tužiteljicu. Evo, sada donosimo i konkretan posao za nju. Ima preko 1300 krivičnih prijava koje su ljudi svojeručno i potpisali i pod punom materijalnom krivičnom odgovornostu stali su iza toga što traže od tužiteljice, pa mislim da Ne znam koji izgovor sada mogu da smisle da i ovo odbiju. Iako je ova nevladina organizacija potpisivanje peticija organizovala u Sarajevu i Banja Luci, u najvećem gradu manjeg BH entiteta potpisivanje je zabranjeno. Kako je naveo aktivista Restarta iz Banja Luke, u Sarajevo je došao da traži pravdu te da provjeri da li u glavnom gradu Bosne i Hercegovine ima imalo pravde i demokratije, jer u Banja Luci nema. No ne dijeli optimizam kolege iz Accounta. Sve ove krivične prijave koje smo skupili govore da narod radi, narod ima želju. Očigledno da ljudi iz ove institucije iza mene nemaju tu želju. Ja ne dijelim Karićev optimizam da će sada nešto, da će se nešto epohalno desiti. Ali evo i da međunarodna zajednica vidi da monstrum kojeg su oni stvorili, prvenstveno OHR, i prvenstveno Evropska unija, ne radi svoj posao. Podsjećamo, antikorupcijska mreža Account je krajem juna u Sarajevu i Banja Luci organizirala javno potpisivanje krivičnih prijava protiv Milana Tegeltije, a građani su tom prilikom pozvani da svojim potpisom daju doprinos borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u pravosuđu Bosne i Hercegovine.